Pozdrav svima. Moje ime je Joško Matić i savjetnik sam udruge Invalida rada Zagreba. U današnjem videu ćemo se osvrnuti na jedno od najčešćih pitanja koje naši članovi, ali ne samo članovi, već osobe s invaliditetom, invalidi rada, koje nas nazovu i postavljaju pitanje. Dakle, najčešće pitanje, ono što je nešto od značajnog interesa za našu populaciju, a ja ću pokušati biti brz i kratak i izvesti meritum iz tih pitanja. Dakle, pitanje o kojemu ću danas govoriti je, brzo ćemo ga objasniti, a to je razlika između ugovora o doživotnome i dosmrtnome uzdržavanju. I jedno i drugo su ugovori koji su, nažalost, nešto što je predmet čestoga interesa osoba s invaliditetom treće životne dobi. Kako zbog činjenice da se mnogo mladih ljudi iselilo iz ovih krajeva, ostavljujući tako svoje roditelje treće životne dobi same i prepuštene u principu svojom brizi, tako i zbog činjenice da mnoge osobe s invaliditetom možda nisu za života zasnovale svoju obitelj, te su sada u trećoj životnoj dobi, a znajući da su njihove zdravstvene potrebe koje nakroju vuku i materijalne potrebe nešto povećane u odnosu na zdrave osobe koje su prisiljene u principu sklapati ugovore o doživotnom ili dosmrtnom uzdržavanju te druge oblike ugovora koji bi njima omogućili nekakvu, što se veli, sigurniju starost ili mirniju starost. Dakle, osnovna razlika između ta dva tražena ugovora je trenutak prenosa prava. Tako, kod ugovora o doživotnom uzdržavanju, ako recimo imamo dvije strane, jedna strana je primatelj uzdržavanja, ona osoba kojom se skrbi, u ovom primjeru osoba s invaliditetom treće životne dobi. Druga osoba je osoba koja pruža to uzdržavanje, dakle davatelj uzdržavanja. Kod ugovora o doživotnom uzdržavanju, trenutak prenosa prava, recimo pod pravom se misli na nekakvu nekretninu, stan ili nešto što ova osoba o kojoj se skrbi daje osobi koja o njoj skrbi, je trenutak smrti osobe o kojoj se skrbi, dakle trenutak smrti primatelja uzdržavanja. Zašto je to bitno? To je bitno iz razloga što ukoliko jedna osoba s invaliditetom sklopi ugovor o doživotnom uzdržavanju s nekom trećom stranom, jer često to nisu članovi njihove porodice, njihove obitelji, često je to osoba zainteresirana da im pruži pomoć u svrhu da bi sebe, recimo, skrbila sa nekretninom jednoga dana kada osoba o kojoj se skrbi premine. Tako je ugovor o doživotnom uzdržavanju mnogo sigurniji oblik ugovora, jer kao što je naznačeno, tek nakon što osoba premine, osoba o kojoj se skrbilo, ova osoba koja je skrbila o njoj ima pravo na sebe prebaciti, to je steći vlasništvo njenoga stana, u taj stan ući u posjed, stan, nekretninu, pod stanom, mislim, bilo koji oblik nekretnine. Naravno, predmet ugovora može biti garaža, njiva ili bilo što drugo, ja ovdje govorim o stanu. Tek nakon što osoba premine, stoga dogodi osoba živa i na životu, ima pravo i mogućnost boraviti u svome stanu. Kod ugovora o dosmrtnom uzdržavanju situacija je obrnuta. Dakle, kod ugovora o dosmrtnom uzdržavanju, trenutak prenosa prava, govorimo o pravu, ponavljam, vlasništva u primjeru stana, je trenutak potpisa ugovora. Što znači da već u trenutku kad smo potpisali ugovor kao primatelj uzdržavanja, kao osoba s invaliditetom, recimo treće životne dobi, potrebita osoba, sa nekom osobom koja nam pruža to uzdržavanje, već u tome trenutku ta osoba može postati i vlasnik, ali i posjednik naše nekretnine, što neke od vas, neke od nas može ostaviti u nezavidnoj situaciji da izgube pravo boravka u toj nekretnini. Tada osobu čeka dugotrajan proces i zamršen proces raskida ovakvih ugovora, povrata u ono prijašnje stanje i nakon povrata u vlastitu nekretninu. Dok takav sudski proces završi, mnoge se stvari mogu negativne osobu s invaliditetom ili drugu osobu koja je primatelj toga uzdržavanja desiti, može se dogoditi i događalo se takve osobe završe na cesti, te koje osobe nemaju pravo biti smještene u nekakav državnu instituciju jer imaju osobe koja se pro forma može o njima skrbiti, tako da ukoliko se nađete u situaciji da ste primorani potpisati jedan od ovih ugovora, ukoliko se naš član savjetujem vas da nas nazovete da se prijavite za besplatno savjetovanje Udruge invalida rada Zagreba koje se odvija utorkom i četvrtkom u satima između 11 sati i 19 sati popodne.
ali u svakome slučaju da, ukoliko ste to u mogućnosti, vodite računa o informaciji da prilikom potpisa ugovora o dosmrtnom uzdržavanju možete odmah izgubiti nekretninu u kojoj se nalazite, to jest prepustiti je drugoj osobi, te vam preporučam da u mogućnosti izbora ipak birate ugovor o doživotnom uzdržavanju koji je za vas u svakom slučaju sigurniji. Eto, toliko od mene za ovo relativno kratko objašnjenje razlike pojmova. Hvala vam na pozornosti.